Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Kod jednog đaka škole Anton Skala registrovana je prisutnost virusa COVID-19. Dete je dobro i nema simptome bolesti, a zaraza je utvrđena dok je boravilo u svojoj kući. Đak nije sa teritorije opštine Stara Pazova i u ovu školu ga dovoze iz Zemuna. Svo osoblje škole i ostala deca na sreću nisu zaražena. Potvrđeno je da čak ni porodica deteta nema koronu. Kako saznaje Radio Televizija Stara Pazova, u ovoj školi se zbog specifičnog programa koji sprovode u radu sa decom striktno primenjuju sve propisane mere zaštite od epidemije. Radi inače u malim grupama, poštuje se propisana distanca, svo osoblje i deca su obezbeđena zaštitnom opremom koje ima u dovoljnim količinama. Procena je da se virus nije raširio po školi i u njoj su uredno nastavljene aktivnosti uz poštovanje propisanih mera zaštite. U Srbiji je u posljednja 24 časa potvrđeno 512 novih slučajeva koronavirusa. Preminula je jedna osoba. Testirano je 7425 uzoraka. Epidemiološka situacija sa koronavirusom u Srbiji se pogoršava. Samo za dan broj novozaraženih je skoro utrostručen. Juče do 20 časova potvrđeno je 400 novozaraženih. Najveći broj slučajeva i dalje beleži Beograd. Zbog velikog interesovanja građana za vakcinaciju u Staropazovačkoj opštini nema dovoljno vakcina protiv sezonskog gripa, potvrdio je za Radio Televiziju Stara Pazova epidemiolog Doma zdravlja dr. Duško Koldžić. Prva isporuka vakcina od 2500 doza u roku od nekoliko dana je tako reći planula. Porast broja inficiranih od COVID-a u našoj zemlji i regionu samo je još više pojačao interesovanje građana za imunizacijom. Ovih dana u Staropazovački dom zdravlja treba da pristigne i izvesna količina Torlakovih vakcina, svega par desetina doza, a koja je namenjena samo za populaciju od 18 do 65 godina. Stariji od 65, koji su u Staropazovačkoj opštini i najzainteresovaniji, neće moći da je prime, već samo uvezenu vakcinu. Vakcina protiv sezonskog gripa još uvek nije dostupna u slobodnoj prodaji. Prema najavama iz Ministarstva zdravlja, ukoliko interesovanje bude veće od planiranih količina, moguća je dodatna nabavka vakcina. Epidemiolog i član kriznog štaba za borbu protiv COVID-19 dr. Branislav Tiodorović rekao je da se pik epidemije koronavirusa očekuje u novembru i decembru i upozorio da svi moramo dobro da se pripremimo za ono što nas očekuje krajem godine. Dok god ne dođe vakcina, dok ne budemo sigurni da će ta vakcina biti uspješna, mi nemamo veliki izbor. Još uvek lek koji će da zaustavi koronu nije na vidiku, poručio je Tiodorović. Tiodorović je izjavio da je moguće da će kao nova mera biti uveden obavezan PCR ili serološki test za ulazak u Srbiju. Hitna sednica kriznog štaba zbog situacije sa virusom korona u Srbiji zakazana je za sutra. Teme sastanka, kako se pretpostavlja, vezane su za povećanje broja novoobolelih od COVID-19 u Srbiji. Ovih dana nakon uspješno sprovedenih zakonom predviđenih procedura nastavljena je dalje izgradnja kanalizacione mreže u najkritičnijim ulicama u Novoj Pazovi i to je jedna od brojnih infrastrukturnih investicija koje lokalna samouprava sprovodi u ovom mestu. U ulicama Boška Buhe i doktora Slobodana Jovanovića decenijama je čekana nova kanalizaciona mreža jer spadaju u najproblematičnije tačke i najuže ulice u ovom naselju. Mašini i bageri su spremni, prema rečima prvog čoveka Staropazovačke opštine Đorđa Radinovića, izgradnja kanalizacione mreže će se prema aktuelnom planu kapitalnih investicija raširiti na druga urbana mesta u opštini i taj nastavak investicija će se sprovesti po modelu javno-privatnog partnerstva. Zahvaljujući odličnoj saradnji sa resornim sekretarijatom pokrajinske vlade, a svakako i odličnoj saradnji sa republičkom vladom, naša lokalna samouprava po modelu sufinansiranja nastavlja izgradnju kanalizacije u Novoj Pazovi, rekao je Radinović. U ovom naselju u kratkom vremenskom periodu, kada se uzme u obzir i trajanje procedura za manje od 2 godine, sprovedene su značajne investicije poput izgradnje nove kanalizacione mreže u Vojvođanskoj ulici i ulici Poljski put, kompletna zamena starih azbestnih cevi sa novim vodovodom u ulicama Vojvode Putnika i Kneza Mihajla, Miloša Obilića također. Pri kraju su Žarka Zrenjanina i Njegoševa ulica, a očekuju se isti radovi i u Pionirskoj ulici.
Nastavljamo da radimo dokle god vremenski uslovi dozvoljavaju. Izvesno je da ćemo novu kanalizacionu mrežu sa velikim obuhvatom prvo graditi u urbanim celinama u Staroj i Novoj Pazovi i Starim i Novim Banovcima, a investiranje će se vršiti po najefikasnijem i ekonomski najisplativijem modelu, modelu javno-privatnog partnerstva. Pripreme su uveliko u toku, uloženo je puno vremena i truda, zato što smo posebno ponosni što ćemo kao lokalna samouprava konačno ovom izgradnjom razrešiti višedecenijske probleme naših sugrađana, izjavio je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Na nedavnoj konferenciji posvećenoj javno-privatnom partnerstvu kao modelu sprovođenja kapitalnih investicija, upravo je opština Stara Pazova apostrofirana kao primer dobre prakse u ovoj oblasti. Danas je u našu redakciju stiglo saopštenje iz kabineta predsjednika opštine Stara Pazova koje prenosimo u celosti. Mi kao lokalna samouprava od 2012. godine do danas ulažemo veliki trud da se konačno razreše višedecenijski komunalni problemi u našoj opštini, među kojima je potreba za izgradnjom kanalizacione mreže prioritet. Dokaz brige o boljitku života građana se na delu vidi u ulaganjima u infrastrukturu u svakom mestu staropazovačke opštine. Održavamo kontinuitet u investicijama, a sada smo se fokusirali na najveće i najobimnije kapitalne projekte. Par godina unazad na lokalu, posebno u Novoj Pazovi, imamo nekoliko pojedinaca koji sebi uporno žele da pripišu zasluge za svaku investiciju koja se realizuje u ovom mestu i to objavljujući informacije o tome na društvenim mrežama. Dužni smo da ne ostanemo nemi na besmislice i ličnu sramotu tih pojedinaca koje ni najmanje nije stid da sebi bez pokrića i osnova pripisuju takve zasluge. Mi se kao opštinsko rukovodstvo nikada nismo bavili zaslugama jer smatramo da samo radimo posao za koji su nam građani dali svoju ogromnu podršku. Investicije koje sprovodimo kao lokalna samouprava snažno su podržane i od pokrajinske i republičke vlade i uvek su usmerene ka stvaranju boljih uslova i kvalitetnijeg života građana. Upravo iz pomenutih razloga rukovodstvo opštine ne očekuje nikakve hvalospeve za posao koje radi zahvaljujući podršci građana koji su svoj sud do našem radu i zalaganju po treći put od 2012. do danas nedvosmisleno dali na proteklim izborima 21. juna, poručio je u svom odgovoru predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U petak će biti održana treća sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na predloženom dnevnom redu nalazi se 38 tačaka. Lokalni odbornici i odbornice razmatraće izveštaje o radu i finansijski izveštaje svih mesnih zajednica, Narodne biblioteke Dositej Obradović, Turističke organizacije, Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, Centra za kulturu, opštinskog pravobranilaštva, a razmotreni će biti i programi poslovanja vodovoda i kanalizacije, čistoće urbanizma, opštinske stambene agencije, toplane. Jedna od tačaka dnevnog reda je i pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za 2020. godinu. U Staroj Pazovi u zavičajnoj kući narodnog heroja Janka Čmelika danas je otvorena etnološka izložba pod nazivom 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu. U objektu se nalazi etnološka postavka vezana za život staropazovačkih Slovaka, ali i Srba starosedelaca, kao i postavka vezana za narodno-oslobodilačku borbu i život Janka Čmelika. Pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja, a zahvaljujući turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova, u saradnji sa Zavičajnim muzejom u Rumi, ovaj objekat je u prethodnom periodu uređen, o čemu su govorile Branislava Konjević, direktorka Zavičajnog muzeja u Rumi, i Dušanka Stanković iz Zavoda za zaštitu spomenika Sremska Mitrovica. Događaju su prisustvali brojni gosti. U muzičkom programu su učestvovali članovi Narodnog orkestra i solo pevači Skuda, koji nosi ime narodnog heroja, a članice udruženja žena iz ovog društva su prezentovale ručne radove i tradicionalno jelo nadlatske. Prema rečima Dragane Zoric Stanojković, direktorke turističke organizacije opštine Stara Pazova, spomen kuća sad zvanično ulazi u turističku ponudu opštine, ali za sada će se otvarati samo za najavljene organizovane posete. U
U četvrtak ujutru mestimično magla i slab prizemni mraz, a lokalno se očekuje i slab mraz na 2 metra. U toku dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura 5 stepeni, a maksimalna dnevna temperatura i do 23 stepena. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.